Oglasio se Saša Mirković nakon što je kupio imanje Farma, samo kratko i direktno poručio. Kako je najavio, od septembra meseca će domaća javnost imati mogućnost da prati novi reality format. Danas je kao bomba odjeknula vest da je direktor Hype produkcije Saša Mirković kupio čuveno imanje u Lisoviću. Ovo imanje postalo je naširoko poznato domaćoj javnosti kada je vlasnik direktor Pinka Željko Mitrović baš tamo godinama snimao reality program Farma. Mirković već neko vreme pregovarao kako bi kupio imanje i otpočeo svoj projekat, o čemu je sada obavestio javnost. Posle dužih pregovora danas je Hype kupio imanje sa svim pratećim objektima u Lisoviću, gde od septembra kreće ozbiljan reality format. Koji ste voleli, koji ćete tek voleti, čestitam celoj ekipi i pripreme mogu da počnu. Sve sad, poručio je Mirković.